Ja sam Haris Ćatić, rođen sam 14. januara 1967. godine u Zavidovićima, tačnije u mjestu Mećević, u višečlanoj porodici, 5-8 dijete po redu, srednje je bilo nas je ukupno 9. U to vrijeme je bilo sasvim normalno da bude jel, više djece, tako da smo eto, mi kao devetočlana porodica živjeli tako srednjim životom. Otac je naravno radio u Krivaj, čim su sestre i brat završili, oni su se odmah uposlili u Krivaj, tako da su oni također bili krivajni radnici. Majka je jedno vrijeme radila u Krivaj, ali eto, poslije nekog vremena je postala domaćica, tako da je nas vaspitavala, odgajala i tako dalje. Svi smo završili škole. Ja sam osnovnu školu pohađao u Mećevićima, četvrorazrednu, poslije toga sam ovdje 29. novembra, sada prvu osnovnu školu, tu sam završio osnovnu školu. Poslije osnovne škole je raspisan konkurs za prijem u vojnu školu. Ja sam konkurisao, u međuvremenu sam upisao i prvu tehničku školu, rukovač šumske mehanizacije, tako da sam tu završio, u međuvremenu su i ti konkursi išli, tako da sam primljen na Vojnu akademiju, opštu u srednju vojnu školu, Bratstvo jedinstvo u Beograd, vojna gimnazija. Tako da sam od 83. do 86. pohađao u Beogradu tu srednju vojnu školu. Poslije srednje vojne škole je bilo da nas rasporede po strukama, po resorima, to jest po kopnenim vojskama, kopnenu vojsku, vazduhoplovstvo, ratno mornarstvo, tako da smo prema našim zahtjevima, afinitetima i prohtjevima bili upućivani na Vojnu akademiju. Ja sam tražio da budem u kopnenoj vojsci, tako da mi je to i udovoljeno. Prvu i drugu godinu sam završio u Beogradu, a treću i četvrtu smo usmjereni prema strukama i ja sam izrazio želju da budem tenkista, da su oklopno mehanizovane jedinice. Škola se nalazila u Banja Luci, tako da sam od 89. i 90. završavao smjer oklopno mehanizovana jedinica, treću godinu 88. u Beogradu, 89. u Beogradu, a 90. u Banja Luci. 90. sam diplomirao, bila je promocija 90. godine i nakon toga sam upućen na službu u Sloveniji od 90. do 91. U Sloveniji me zahvatio rat. I Slovenije, kad se Jugoslovenska narodna armija povlačila, ja sam naravno zajedno sa tom kolonom, brodom, se vratio nazad u Bosnu. Bili smo raspoređeni u Banja Luci, iz Banja Luke sam 6. aprila pobjegao iz Jugoslovenske narodne armije i stavio sam se na raspolaganje po pozivu tadašnjeg predsjednika Rahmetli ratnog predsjedništva, Alije Izetbegovića, on je nas pozvao, mi su se odazvali, ja sam se uključio u teritorijalnu odbranu opštinskog štaba teritorijalne odbrane Zavidovići. Tu sam dobio određenu poziciju, a dobio sam paralelno s tim i naredbu da se formiraju interventne jedinice. Nama u to vrijeme koji smo učestvovali tu, bilo je poznato i jasno, a evo to i govorimo mladima, prenosimo to, da mi u to vrijeme nismo imali naoružanje, imali smo ljudstva, tako da je moj zadatak bio da osposobim te dobrovoljce, to ljudstvo koje su imali kako takvo naoružanje, koje su nabavljali, da li kupovali, ili su dobili, ili su već imali kod sebe. Tako da sam takve te jedinice formirao, to se zvali interventne jedinice, znači po naredbi komandanta Sejana Stačevića, formirao sam te jedinice i te jedinice su po određenim pravcima brojali oko 30
ljudi. Tu su bili interventne jedinice. Prvo je formirano Kotleč, zatim Mećević, pa lijeva obala Majdanić, Murana, Kovač, Vozuća, Ribnica, u Gostoviću, u Rujnici. Tako da je bilo ukupno brojno stanje oko 300 tih dobrovoljaca, boraca koji su nekad u aprilu se organizovali i imali su isključiv zadatak u slučaju napada iz određenog pravca da zatvore taj pravac. Mi nismo znali s koje strane ćemo biti napadnuti, ali se znalo da će biti izvršena agresija na Zavidoviće i znali smo da će biti taj napad april, maj i tako dalje i to se obistinu. Mi smo očekivali da će to biti sa Ozrena, iz pravca Ozrena na pravac Hajdrovići, ali eto, prvo je krenuo napad na Smajlbaši, tako da ovih dana i obilježavamo prvi taj napad, 29. maj, na Zavidoviće, iz pravca Vozuće. Tu su svoju ulogu i odigrali te interventne jedinice, tako da je ta interventna jedinica primila na sebe taj udar, to je interventna jedinica iz odreda Kovači. Ja sam odmah po naredbi nadređene komande uputio i ostale jedinice iz Potkliča, prvenstveno Mećevića. I gore smo ostali nekoliko dana dok nismo uspostavili tu liniju. Sljedeći napad se desio na Bliznu, to jest na Rujnicu, nekad početkom juna, prvoj polovini juna, tako da smo se mi odatle izvukli, upućeni smo u Rujnicu da zatvorimo taj pravac. Ove jedinice koje su već primile na sebe udar, one su tu naravno i ostale, držali liniju sa tim naoružanjem, sa tim ljudstvom što su imali na tim pravcima, a mi smo dalje po potrebama na određenim pravcima djelovali. Tako da je uloga tih interventnih jedinica u početku se pokazala zaista opravdana i efikasna. Te jedinice su primile na sebe udar sa, naravno, tim ljudstvom i sastavom tih, ajde da kažem, posadnih snaga i tih odreda koji su bili formirani na tim pravcima, tako da smo uspješno zatvorili te napade i odvili te napade, evo kao što sam rekao, iz pravca Pozuće prema Smajlbašćima, Šadićima, Smajlbašćima i dolnom rijeke Krivaje, zatim sa Blizne prema Rujnici. Poslije toga je bila Lovnica, poslije toga su interventne jedinice oslobodili Klek koji je bio okupiran, zauzet od strane četnika iz Grabovice i Mrđana. Tako da smo i taj dio odradili, te interventne jedinice koje su formirane, uspješno su okončali i taj zadatak koji je povjeren od strane nadređene komande. Sljedeću stvar koju su te interventne jedinice, oslobodili smo drugi kilometar i ispostavili liniju prema Dolovima, to jest prema Vozućoj, jer je već izvršen napad i pokolj stanovništva u Kućicama protiv pojedinaca koji su to uradili od strane tih mještana, četnika. Vodi se i određeni postupak i u Hagu i u Vrhovnom sudu. I oni su izvršili tu agresiju na Kućice. Nažalost, te Kućice nismo uspjeli sačuvati jer su bili u totalnom okruženju. I to je, eto, jedna stvar koju te interventne jedinice nisu mogli da sačuvaju to stanovništvo. Također, nije se moglo sačuvati ni stanovništvo u Vozuću, tačnije u Slivićima, kada su četnici iz Kalajiša napali u Jun i Vozuću i tu su izvršili pokolj tog stanovništva gdje je 22 civila ubijeno, neki zaklani, neki zapaljeni, živi u kućama i tako dalje. I protiv njih se također pojedinaca koji su vršili taj masakr na tom stanovništvu vodi postupak. To je otprilike taj neki početak rata kada je situacija bila onakva kakva jest, nepoznavanje situacije, neizvjesnost,
naoružanje koje nismo posjedovali, jer je to već naoružanje planom Jugoslovenske narodne armije izmješteno iz našeg magacina i stavljeno pod kontrolu tadašnje Jugoslovenske narodne armije, koja se otvoreno stavila na raspolaganje, izvršavala zadatke velikosrpske agresije Slobodana Miloševića. Nakon uspostavljanja i utvrđivanja linije koja je bila oko Zavidevića, znači od dole Doca preko Hajdrovića, Kote 715 Pocijelova i ovamo Smajlbašića, Vozuća nam je ostala u sastavu drugog korpusa, to je u sastavu na drugoj strani, ovamo prema Kleku, Gostoviću. Gostović koji je bio također u jednom poluokruženju, imali smo samo izlaz preko Kleka i zato je bilo bitno ovaj dio što sam kazao, oslobađanje i zauzmanje Grede i Kleka, tako da smo na taj način sačuvali kako takvu povezanost tog stanovništva Gostovića i ovamo ovog dijela, gradskog dijela. Lovnica nam je bila također u određenom poluokruženju, tako da, da su često četnici vršili te napade početku rata i na Lovnicu i na Gostović, govorimo o Gornjem Gostoviću, jer se taj odred početku rata kad se uspostavila ta linija formirao Gornji Gostović i Donji Gostović, tako da su ove interventne jedinice imale upravo i zadatak odlaska na ispomoć u Gostović koji je bio u okruženju i Lovnici koji je također bio u polu okruženju. Već krajem, u sredinom 92. drugom polovinom 92. dolazi se do potrebe ukrupnjavanja tih jedinica i stavljanja pod kontrolu svih jedinica koje funkcionišu u porobljenoj već Bosni i Hercegovini, rascijepkanoj, ispresjecanoj i tako dalje. Naređeno je da se formiraju od teritorijalne obrane, da se formiraju brigade, tako da je meni povjerena ta dužnost i jedna obaveza da formiram 318. brigadu koja će biti u sastavu 3. korpusa, što je učinjeno, i već oktobar, novembar i decembar su vršene određene pripreme, tako da je zvanično formirana brigada 19. decembra 1992. godine. A u sastav štaba TO, štab teritorijalne odbrane, je ostao i dalje da funkcioniše kao posebna jedinica. Zadatak, neka vizija u to vrijeme je bila da se te brigade formiraju na takav način da imaju nekakva manevarska dejstva, a kao štabovi teritorijalne odbrane da budu posadne snage. Međutim, to se kod nas i na drugim mjestima nije moglo tako realizovati, nego su i štabovi teritorijalne odbrane i brigade koje su formirane imale upravo zadatak odbranbenih borbenih dejstva, čuvanje naših ognjišta, čuvanje naših mjesta i naših općina. 318. brdska brigada je formirana sa 5 bataljona, imala je oko 4.500-5.000 ljudstva. A prije toga desilo se da smo uspjeli osloboditi Gostović, tako da je u mnogome doprinjelo to da olakšamo tu situaciju oko formiranja, jer smo imali dosta oslobođenog ljudstva sa tih linija odbrane, tako da smo lakše formirali 318. brdsku brigadu. Kao što sam kazao, 318. brdska brigada je imala 5 bataljona, a štab teritorijalne odbrane Zavidević je imao jedan odred. U odredi se zvali u štabovima, a brigade i bataljoni u ovim jedinicama koje su bile u sastavu 3. korpusa. Brigada je imala također odbranbenu ulogu, odbranbeni zadatak, bilo je
nekoliko udara, pokušaja ovladavanjem Zavidovića, međutim, dobro se izorganizovalo, dobro se formiralo i već imali smo smanjen prostor za razliku od 92. kada je bila linija odbrane oko 50 km, oko 65 km, sad je ta linija odbrane nešto smanjena, tako da smo i imali na raspolaganju veći broj ljudstva. Do kraja 92. tako je protekao taj period u toku 92. i već početkom 93. je bila izuzetno jaka zima. Tu nije bilo nekih posebnih niti napadni, niti s naše strane borbenih dejstava, niti sa strane četnika, niti od strane nas. Odmah sa početkom proljeća pokušaj je također bio od strane četnika izvozujući da ovladaju objektima oko Smajlbašića, što im nije uspjelo. Zaustavili smo neprijatelja i tako da te linije se u toku 93. godine nisu, Bog zna, mijenjali. Najveći problem za cijelu Bosnu i Hercegovinu, za naš region, našu teritoriju, je bio problem izdaja Hrvatskog vijeća odbrane, koji su napustili linije prema Hatkinim njivama i već komandant 111. XP brigade je uspio određene dogovore postići sa komandantom taktičke grupe Ozren da izvrše zajednički napad na Zavidovića, tako da je taj zajednički napad Žepačke brigade 111. XP i pripadnika Vojske Republike Srpske, napad se desio 24. juna. Oni su zajedno napadali iz pravca Žepča. Prvo su realizovali onaj cilj da su okupirali Žepče zajedničkim snagama. Tenkovi su prešli u Bočini preko pontonskog mosta koji je bio pripremljen, postavljen, tako da su njihovi tenkovi, njihove jedinice, kolona tih pripadnika Vojske Republike Srpske uključili se zajedno sa 111. XP brigadom i ovladali Žepčem i napadali Zavidovića. Napade su intenzivno vodili od 24. juna pa nekad do septembra. Kad su vidjeli da ne mogu ostvariti svoj cilj, a njihov cilj je bio da i dogovor kada okupiraju Žepče, da će Žepačka granica ići lijevom obalom Bosne, ovdje u Zavidovićima, dole negdje do Tešnja, a granica Republike Srpske, granica Srpske te njihove zamišljene tvorevine bi bila desna obala Bosne. I to im se nije ostvarilo, bar ovdje u Zavidovićima. Pružili smo im žestok otpor. Najveći broj poginulih, najveća stradanja se upravo i desila 93. jer je Zavidovići bili na dometu puške. Znači, 500 metara je odavde od križa, od centra grada, formirana ratna bolnica, izvršena određena reorganizacija, preformirane su jedinice, tako da je zbog te dužine linije i zbog ozbiljnosti situacije formirana od štaba TO i druga brigada, koja se zvala 320. Tako da u Zavidovićima su funkcionirale dvije brigade, 318. i 320. brigada. Također je prije sukoba sa HVO-om naređeno od strane vrhovnog štaba, generalštaba, da se formiraju operativne grupe, tako da je sjedište operativne grupe Bosna bilo u Zavidovićima i u sastav operativne grupe Bosna su ušle ove dvije brigade i jedinice iz Kaknja, Žepča i prištavske jedinice.
po počinjanju sukova, znači tim operacijama, odbranama i tako dalje ovog dijela teritorija Kaknja, Žepče, Zavidovića je rukovodila komandovna operativna grupa Bosna sa sjedištem u Zavidoviću. Poslije sukova sa HVO-om i poslije primire koji se desi 8. marta 1994. dolazi do ponovo reorganizacije i formacija armije BiH, tako da je u Zavidovićima formirana od 318. i 320. i 328. brigada i formira se jedan manevarski bataljon. Za komandanta manevarskog bataljona sam imenovan ja, on je zvanično i formiran 22. septembra 1994. Njegovo sjedište, rejon razmještaja, bio u Gostoviću, tačnije u školi, osnovnoj školi Gostovići. Vršena određena obuka, pripreme i tako dalje, tako da smo imali i tu određena značajna borbena dejstva. Četvrti manevarski bataljon zajedno sa drugim manevarskim bataljonima su u početku vršili obuku, a nakon toga su krenuli u napad na borbena dejstva, jer je već armija BiH ojačala, tako da je zamisao bio komandanta 3. korpusa da se upravo iskoristi taj moment kada slabi intenzitet napada i kad su uvidjeli i međunarodna zajednica i apetiti velikohrvatske i velikosrpske da neće uspjeti podijeliti Bosnu i Hercegovinu, kao što je to, evo, sam napomenuo malo prije u Zavidovićima, koja je bila zamisao, tako je bila zamisao i za Bosnu i Hercegovinu, da se na neki način podijeli između interesnih sfera Hrvatske i Srbije, kad su uvidjeli da nisu uspjeli to ostvariti, kad smo bili zaista nespremni i za rat, neorganizovani i tako dalje, već prelazimo u fazu kad jačamo i prelazimo u oslobađanja i u ofanzivna borbena dejstva. Upravo iz tog razloga je i formiran 4, a kasnije 5. u Maglavi manevarski bataljon. Prva dva su bila iz Zenice, 3. iz Kaknja i 4. iz Zavidovića. Zamisao je bila i da se od ova 3 bataljona, manevarska bataljona, formira i oslobodilačka brigada po uzoru, po naredu 3. korpusa, i bila je zamisao da ja budem komandant te oslobodilačke brigade. No, to se nije ostvarilo iz razloga što se ubrzo poslije toga dešavale određene stvari, a to je da smo uspjeli zajedno sa drugim jedinicama, 4. manevarski zajedno sa drugim jedinicama, ovladati Gredom Pocijelovo i već smo načeli Vozuću, tako da su već krenule intenzivnije pripreme oko oslobađanja Vozuće i povezivanja dva regiona, najveća regiona, Zenički i Tuzlanski, i to je upravo koliko je nama bio interes da to uradimo, toliki je bio interes i samom ratnom zločincu Radovanu Karadžiću, koji je dolazio u to vrijeme u Kalajiše i kazao da se u Vozućoj brani Moskva i Beograd. Njima je upravo bio cilj da podijele te regione, raspačaju Bosnu i Hercegovinu, da ne dozvole na taj način jačanje armije i homogenizaciju Bosne i Hercegovine. I upravo je bio taj cilj da se Vozuća pod svaku cijenu mora osloboditi i mora se dobiti komunikacija za povezivanje sa Tuzlom. Krenule su te intenzivne pripreme, rađeno je na tome, neprestano su vršeni napadi i tako dalje. Oni jesu odolijevali, ali svakim danom su oni bili sve slabiji i slabiji i bili su svjesni da će kad tad doći do toga da će morati popustiti, da nama da mi spojimo ta dva velika bazena, dvije te velike teritorije. Poslije oslobađanja Pocijelova, 4. manevarski bataljon je dobio zadatak zajedno sa drugim jedinicama iz sastava 3. korpusa zadatak deblokade Sarajeva. Tako da smo
hitno preveženi, prebačeni u stvari preko Kašmira, Vrleti do Sarajeva. Gore smo bili mjesec i pol, odradili smo svoj dio zadatka. Oslobodili smo zajedno sa drugim jedinicama Ravni Nabožić, zadržao te pozicije, linije i pošto se ovdje u Zavidovićima desila jedna stvar da je oslobođena jedna značajna kota ispod Paljenika i već su vršene određene pripreme i imalo se saznanja da će i četnici ovdje napast da bi smanjili intenzitet napada na Sarajevo, a desilo se da smo mi ovdje, naše jedinice iz Zavidovića, ovladali određenim objektima i sad je to trebalo iskoristiti, tako da je komandant 3. korpusa na zahtjev komandanta divizije uputi Zavidovićke borce u Zavidović, tako da smo mi bili hitno prebačeni u Zavidoviće i nastavili smo sa napadnim borbenim dejstvima u pravcu Vozuće iz pravca gore Malovana i tako dalje. Taj zadatak se realizovan, ostalo je još vremena, dovoljno, ostalo je na nadređenim komandama da se napravi određene procjene i da se izvrše određene pripreme kako bi onu ideju što sam kazao, zamisao da se spoje ta dva regiona, da se izvrše pripreme, da se oslobodi Vozuća. A umeđu vremenu se desio taj zločin u Srebrenici, tako da je situacija u Bosni već bila dosta i neizvjesna, napeta i tako dalje. Bilo je puno izbjeglica u Tuzli i tako dalje, tako da smo mi po svaku cijenu iz tog razloga bili i naređeno je, a i mi motivisani da se oslobodi Vozuća kako bi se te izbjeglice koje su protirane iz Žepe i Srebrenice, da ih evo smjestimo u Vozuću. I desilo se to da smo u septembru uspjeli, znači jedinice sastava 3. jedinice iz sastava 2. korpusa, uspjeli osloboditi Vozuću, tako da se Vozuća je oslobodila 10. septembra, a kasnije i 15. septembra blizna, tako da značaj i ulogu 4. manevarski bataljon imao vrlo bitno, tako da se jedinice evo iz Zavidovića, evo govorimo o 4. manevarskom bataljonu, pokazao opravdanim što se i formirao i zaista su to bili jako dobri borci, iskusni borci, prekaljeni i prije svega motivisani u početku da odbrane svoje domove, svoje kuće, da odbrane svoja mjesta, svoja sela i da odbrane svoj grad. Mi smo opravdali taj zadatak i oslobodili smo kompletnu teritoriju 15. septembra 1995. Poslije toga dolazi do mira, Daytonskog mira, uspostavlja se ta zona dostignutih linija gdje se jedinice već povlače sa tih položaja i već 96. ide se na uspostavljanje trajnog mira u Bosni i Hercegovini. Malo je specifično od mjesta do mjesta i od jedinice do jedinice kad su u pitanju dodjele tih ratnih priznanja, ali ratna priznanja se dodjeljivali pojedincima za pokazan određen uspjeh u borbenim dejstvima gdje su nanešeni gubici u živo i materijalnoj sili neprijatelji, tako da smo kroz ove stvari što sam iznosio kao komandant interventnih jedinica, kao komandant manevarskog bataljona, kao komandant brigade, tačnije kao komandant 4. manevarskog bataljona sam i dobio najveće ratno priznanje, Zlatni Ljiljan, upravo u kasarni na 9. kilometru na Čardaku za pokazan, eto, određenu
hrabrost i zalaganje i izvršavanje određenih zadataka gdje su nanešeni gubici neprijatelju u živoj i materijalnoj sili. Što se tiče formiranja profesionalnog sastava, pošto sam ja bio profesionalac, profesionalni vojnik, tražio sam poslije rata da ostanem u vojsci i da budem komandant tenkovskih jedinica. Tako da sam i imenovan za komandanta tenkovskog bataljona u sastavu 379. motorizovane brigade. To je trajalo kratko jer na ljekarskom pregledu nisam uspio da prođem. Imao sam određenih zdravstvenih problema, povreda, tako da nisam prošao na ljekarskom pregledu i nisam mogao da ostanem u profesionalnoj vojsci. Pa imao sam problema sa sluhom. Prilikom odlaska u Maglaj, detonacija minobacačka 80 mm je baš pala pored mene, tako da mi je zaglušila. Još imam problema sa uhom, ne čujem na lijevo uho najbolje, često curi, tako da iz tih razloga, iz razloga povrede kičme, imao sam problema sa kičmom, artritis tačnije, tako da iz tih razloga nisam mogao da budem profesionalnom sastavu, da ostanem u profesionalnom sastavu vojske. Znači, detonacija i eto te povrede, to je razlog što nisam bio, a bilo je nekoliko tih. Geler jedan me je baš prilikom napada HVO pogodio, ali malo veći geler pogodio me u leđa, ali plesinice, ono što se kaže, tako da me udario u leđa, ali bio sam u opremi, tako da nije to, jes imao sam, to me bolilo naravno, ali nije bila nikakva otvorena rana. I bilo je ti razni detonacija, često su padale detonacije pored nas u svim prilikama, tako da je bilo ti povreda. Ali konkretno naga znamenu, pješčana, municija, geler, granata, nije to bilo. Imao sam eto takve sreće da mi se to nije desilo. Poznavajući me lično, komandant 3. korpusa, koji u to vrijeme bio zamjenik ministra odbrane, to jest vodio ministarstvo odbrane, on je izvršio preraspodjelu, prekomandu iz vojske u ministarstvo odbrane, jer u ministarstvu odbrane nije bilo potrebno. Nisu vršeni ljekarski pregled, nego sam prešao u Federalno ministarstvo odbrane i postavljen sam za načelnika odjela u Zavidovićima, a odjel, to je nekadašnji vojni Osijek, je imao upravo onu ulogu da vrši pripremu za regrutovanje i upućivanje na regrutaciju, na služenje vojnog roka u jedinice koje su imale taj zadatak. I osnovni zadatak upravo tih vojnih Osijeka i odjela za odbranu je bio taj, tako da sam na toj dužnosti ostao jednu godinu, godinu i pol, od dvije godine, od 97. do 99. A 99. 2000. i 2001. sam imenovan, postavljen na dužnost, tad se zvao prvo sekretarijat za narodnu odbranu, Zenica, pa uprava za odbranu Zenica, a to je u stvari jedan odjel za odbranu, to je na neki način ministarstvo odbrane Zeničko-Dobojskog kantona, jer je pokrivao teritoriju Zeničko-Dobojskog kantona, tako da sam imenovan na tu dužnost, znači načelnik uprave za odbranu Zenica. Poslije toga sam, poslije dvije godine sam vraćen ponovno u odjel za odbranu i u odjelu za odbranu se vršile naravno one iste aktivnosti koje se radile i prije. Tu sam okončao svoju, hajde ne mogu reći dugovječnu, nego tu neku karijeru u trajanju od nekih 15 godina, jer tada 2005. godine je dogovoreno naravno sa međunarodnom zajednicom da se od sastava Federalnog ministarstva odbrane, od Ministarstva odbrane Republike Srpske, od Vojske Republike Srpske i Vojske Federacije
formiraju jedinstvene oružane snage, tako da je formirano Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i formirane oružane snage Bosne i Hercegovine. Ja sam sa ove pozicije aplicirao na to određeno mjesto, nisam uspio, ali poslije toga je ponuđena mogućnost za sve one koji nisu u mogućnosti da nastavlje dalje svoju karijeru u Ministarstvu odbrane i vojske, ponuđena je mogućnost da se penzionišem. To su neki bili uslovi za povoljnije penzionisanje. Ja sam naravno te godine i prihvatio to penzionisanje, jer su zaista uslovi bili dobri, plate su ostale iste i ostalo više slobode. To je i bila politika međunarodne zajednice da svi oni koji su učestvovali u borbenim dejstvima, da se ne nalaze u sastavu oružanih snagama, nisu mogli naravno sve, nego eto, jedan veći broj dio da ih jednostavno eliminišu iz tih sastava, tako da je to bilo normalno i za očekivati ako se pravi jedinstvena država, jedinstvene oružane snage, do jučerašnji koji su ratovali jedni protiv drugi, da to ne bude baš u velikom broju, tako da je ponuđena ta pozicija, ta mogućnost. Ja sam, uslovi za penzionisanje su bili da se ima 20 godina ukupnog radnog staža, da si obnašao dužnost, komandantsku dužnost, da si bio ratni vojni invalid ili da si nosilac ratnog priznanja Zlatni ljen. Ja sam sve te uslove ispunio i prihvatio sam tu mogućnost, tako da sam od 2005. pa evo do dan danas u penziji, u mirovini. Od 2005. pa do danas to je jedna druga priča koju mogu, evo, u najkraćim crtama da prenesem. Znači, nisam onaj penzioner koji stoji tu na raskrsnici i gleda šta ko radi, nego naravno da sam se aktivno uključio i dalje ovdje u Zavidovićima kroz boračka udruženja. Bio sam predsjednik udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan jedno vrijeme. Kad mi je istekao mandat, to je preuzeo Beca. Obnašao sam i određene političke dužnosti kroz Stranku demokratske akcije. Bio sam u vijeću, bio sam vijećnik dva mandata i bio sam zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća. Dva mandata je sasvim dovoljno da čovjek koji se želi aktivirati, da pokaže da li nešto može da uradi, i ja sam poslije drugog mandata odlučio da se više ne uključujem u tu kampanju za određenu poziciju vijeća, poslanika i tako dalje, nego sam se, ostao sam u stranci naravno i djelujem tako preko te stranke onoliko koliko oni koji žele i oni koji smatraju da sam od koristi, da me mogu angažovati. Za sad to još nije, meni odgovara ovako da se bavim pčelarstvom. Evo, upravo danas sam imao namjer da nešto uradim sa pčelama, a pčelarstvom se bavim se jedno 5-6 godina, tako da sam nešto i tu naučio i tako dalje. Inače, kad je to u pitanju, evo, postao sam odnedavno djed, imam unuka od 7 mjeseci, starije čerke, mlađa čerka mi je na fakultetu u Sarajevu i supruga mi je tu, ona je uposlenik, radi kao trgovac. Pored svega toga, smatrao sam neophodnim da pošto sam najvičniji tome i najbolji poznavalac tih prilika, smatrao sam da bi naša omladina trebala da prođe i da se uključuje u to streljaštvo, pa sam formirao zajedno sa kolegama streljaški klub, da bi mogla djeca
da i taj vid sporta u Zavidići mogu se da nauče pravilno nišan, pravilno gađat, tako dalje, tako da za sad sam predsjednik streljačkog kluba u Zavidovićima i streljački klub Zavidovići je član federalne lige, imali smo već dva takmičenja, a inače u Zavidovićima se sve više koristi streljana za takmičenje u streljaštvu kroz osnovne i srednje škole. Cilj nam je da formiramo i radimo na tome da imamo tu općinsku ligu kroz osnovne i srednje škole, znači juniore, seniore i kadete, da imamo tu ligu i da se na taj način afirmišu mladi, da se što više uključuju u streljački klub.